Radnici i članovi sindikata javnog komunalnog preduzeća Parking servis Novi Sad, kao i članovi sindikata Srpske policije, dobrovoljno su donirali krv u Zavodu za transfuziju krvi, kao znak dobre međusobne saradnje i želje da pomognu onima kojima je to najpotrebnije. Ova dva sindikata već dugo imaju veoma dobru saradnju i njihova želja je da kroz ovakve humanitarne akcije nastave svoje dobre odnose na dobrobit svih onih kojima je krv potrebna. Iz Zavoda za transfuziju krvi najavljuju da od ove sedmice počinju sa radom i subotom u terminu od 8 do 12 časova, kada će svim dobrovoljnim davaocima biti obezbeđen doručak i kafa. Ovo je prvi put da pravimo neku zajedničku akciju, s obzirom da svakako sarađujemo javno komunalno preduzeće Parking servis sa policijom. Naši sindikati su se sad dogovorili da organizujemo jedno dobrovoljno davanje krvi koje je za sad u velikom broju, što se može vidjeti s priloženom. Kolege članovi oba sindikata odazvali su se u velikom broju, očekujemo nekih 50-ak dobrovoljnih davalaca krvi. Ovo je jedna u nizu narednih akcija ovako humanog gesta u saradnji oba sindikata. Zavod za transfuziju krvi počinje od ove subote sa radom, znači i subotom od 6.11. Pozvala bih sve one dobrovoljne davaoce krvi i one koji će to naravno postati da daju krv od sada i subotom, a ne mogu da stignu tokom radne nedelje. Iz Zavoda za transfuziju krvi, imajući u vidu da je subota porodičan dan, pozivaju davaoce krvi da povedu i svoje mališane sa kojima će se družiti saradnici iz Kulturnog dečijeg centra koji su za njih spremili niz aktivnosti.